Petu redovnu sednicu Skupštine grada Novog Pazara zakazanu za četvrtak 19. septembar 2024. godine građani i celokupna javnost moći će da prate direktno putem prenosa na zvaničnoj stranici grada i društvenim mrežama. To je najavio predsjednik Skupštine grada Novog Pazara Samir Lekić. Akcija besplatnih preventivnih zdravstvenih pregleda koju u cilju prevencije i rane dijagnostike oboljenja realizuje Ministarstvo zdravlja biće nastavljena u nedjelju 15. septembra od 8 do 17 časova u svim zdravstvenim ustanovama iz plana mreže u našoj zemlji. Nastavljamo sa preventivnim pregledima kao i u svim zdravstvenim ustanovama u Srbiji. Ove nedjelje, znači 15. septembra, u istom terminu od 8 do 17 časova u Domu zdravlja i opštoj bolnici u Novom Pazaru će se nastaviti preventivni pregledi. Poenta će biti ove nedelje na pregledima endokrinologa i radit će se ultrazvuk štitne žlezde i po indikacijama će se raditi i hormoni štitne žlezde. Ono što je jako bitno, još jednom napominjemo da su pregledi besplatni i da pozivamo sve građane da dođu, naročito one koji nikada nisu radili preglede štitne žlezde. Pored toga, radit će se kao i prošle nedelje i pregled lekara opšte prakse, osnovna krvna slika, glikemija, merenje pritiska i oni hormoni koji su se radili prošle nedelje, znači hormoni za otkrivanje digestivnih bolesti, opšti CAE antigen, CA19,9, alfa fetoprotein, a ove nedelje i za muškarce se raditi tumor marker za prostatu, takozvani PSA. Još nešto što je bitno, to je da će se svi ti pregledi, znači i endokrinolog i ultrazvuk štitne žlezde, obavljati ovdje u holu opšte prakse, znači neće biti potrebno da pacijenti odlaze sa odjeljenja na odjeljenje i eto, kažem, pozivam im da dođu i da i ove nedelje uspješno obavimo taj posao. Ministarstvo izražava zahvalnost svim građanima koji su protekle nedelje obavili preglede i poziva sve one koji do sada iz različitih razloga nisu bili u mogućnosti da obave preglede, da to ovoga puta u interesu očuvanja sopstvenog zdravlja urade u nekoj zdravstvenoj ustanovi. Kancelarija za saradnju sa civilnim sektorom kako do dijaloga između institucija i organizacija civilnog društva bila je tema okruglog stola foruma 10 u hotelu Vrbak u Novom Pazaru. Predstavnici civilnog društva i lokalnih institucija razgovarali su o ulozi nove kancelarije. Šef kancelarije Mirsad Jusufović istakao je da je kancelarija osnovana radi unapređenja komunikacije između organizacija civilnog društva i institucija grada kako bi se podstakao dijalog i partnerski odnos. Tokom diskusije razmatrane su teme kao što su očekivanja organizacija civilnog društva od rada kancelarije, prevazilaženje postojećih izazova u saradnji sa institucijama, kao i načini za podsticanje aktivnog dijaloga i uključivanje organizacija u procese donošenja odluka. Također, bilo je reči o kapacitetima kancelarije i njenoj ulozi u podršci razvoju civilnog društva. Vlada Srbije je na sednici donela odluku da se islamskoj zajednici u Srbiji opredeli finansijska pomoć u iznosu od 10 miliona dinara, naveo je na svom Facebook profilu ministar turizma i omladine Husein Memić. Islamska zajednica je naš emanet i svojim učešćem u vladi Srbije želimo da pomognemo da dobije status koji joj pripada, naveo je Memić. Memić ističe da takva odluka vlade predstavlja dodatno priznanje važnosti islamske zajednice u društvenom i kulturnom životu zemlje, kao i znak napora vlade da izgradi društvo koje poštuje verska prava i slobode. Digitalno rješenje za praćenje rada ličnih pratilaca i personalnih asistenata e-saradnik predstavljeno je u Kancelariji za mlade u Novom Pazaru. Aplikacija koju će koristiti zaposleni u udruženju psihologa poboljšat će komunikaciju između stručnih radnika i saradnika, pružaoca usluga i korisnika kroz centralizovani sistem koji će pratiti svu komunikaciju sa zainteresovanim stranama. Novopazarsko odjeljenje za vanredne situacije podelilo je mesnim zajednicima raonike za čišćenje snega u sklopu programa PREPS koji finansiraju dobrotvorne organizacije Čovekoljublje, Caritas i USAID. Od 10 prijavljenih mesnih zajednica 4 su dobile vredne grantove preko kojih su nabavljeni raonici neophodni pre svega u zimskim danima. Srpska pravoslavna crkvena opština za Rašku oblast organizuje Nemanjin Svetopetrovsko-Deževski sabor kod Petrove crkve u Rasu u nedelju 15. septembra leta gospodnjeg 2024. godine. Sveta arhijerejska liturgija počinje u 9 sati. Služi mitropolit Raško-Prizrenski Teodosije sa sveštenstvom i sveštenom monaštvom. Peva pevnica hrama Svetog Nikole. Kulturno-umjetnički program počinje u 11 sati. U programu učestvuju pevnica hrama Svetog Nikole, braća Stojković, mladi harmonikaši sa Kosova i Metohije, pevačka grupa Rašankice i kulturno-umjetnička društva Ras i Golija.
Odbojkaši Novog Pazara počeli su pripreme za takmičenje u prvoj ligi Srbije. Sudeći po sastavu lige, momci Eldana Novalića bi i ove sezone mogli da se bore za gornji deo tabele. Prilično su zakasnili u odnosu na neke ranije godine, ali su se okupili i krenuli da rade. Bez tehničara Andreja Huzeirović i srednjaka Alekse Ćibića, koji su prešli u redove superligaša Karađorđa i Takova, ali sa povratnicima Tarikom Kurtanovićem i Ervinom Koničaninom na tim pozicijama, Pazarci se paralelno u teretani hale Pendik i dvorani Sportske akademije Douš spremaju za predstojeće obaveze. Krenuli smo kasnije nego prethodnih godina. Imali smo neke kadrovske probleme koje smo u hodu rešili. Počeli smo sa pripremama. Priključili smo dosta mladih igrača iz naše pogona. Momci treniraju odlično, izmenjen je sastav, nismo jaki možda kao prošle sezone, ali opet vidjet ćemo kakva je liga, kakve su druge ekipe. Ove sezone, koliko sam čuo, da li dve direktno ulaze u Super ligu, to je opet lepa šansa. Ove godine promenila se ekipa, ima dosta još više ovih mlađih igrača. Istina je, dva igrača od prošle sezone su otišla, Ćibić i Huzeirović, ali mislim da to neće mnogo da nas poremeti, da ćemo ove godine da igramo istom snagom, s istim ambicijama do kraja sezone. Očekujem da ja i ovi mladi momci dajemo svoj doprinos. Svi smo čekali tu neku svoju minutažu. Ja sam je dočekao prošle godine, nisam imao toliko minuta, ove godine nadam se da ću imati više. Raduje me to, radimo punom parom, počeli smo pre nedelju i po dana i spremamo se jako u nove pobjede. Imperativ ne postoji, a neki dečaci se nadaju da bi mogli stopama Demira Dolovca i Habiba Pruševića, koji su se već afirmisali. Iako se ukaže prilika, sigurno ćemo napasti jedno od ta prva dva mesta. Ekipa sačinjena sve od domaćih igrača, osim Mandića koji je ovde kao domaći igrač. Tako da fino to izgleda za sada. Mislim da ću da dobijam sve više šansi i da ću, nadam se, da ih koristim sve više. Prvenstveno ta naša hemija koja vlada u ekipi, odlična. Odlično druženje, svi se ovde znamo. Drago mi je što se vratio Tarik Kurtanović, koji nam mnogo znači. Prva liga Srbije kreće početkom oktobra. Novi Pazar u prvom kolu dočekuje ekipu novosadskog Duna Voleja. U Srbiji će sutra biti kišovito i osetno hladnije vreme sa najvišom dnevnom temperaturom do 25 stepeni. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, za vikend i u ponedeljak oblačno i osetno hladnije vreme sa kišom i lokalnim pljuskovima. Dnevne temperature znatno ispod proseka za drugu dekadu septembra. Od utorka promenljivo sa sunčanim periodima, postepeno toplije, na severu uglavnom suvo, a u ostalim predelima sa lokalnom pojavom kiše i kratkotrajnih pljuskova. U Novom Pazaru danas također kiša. Maksimalna dnevna temperatura biće 22 stepena.